Biometeorološka situacija tokom današnjeg dana može nepovoljno uticati na kardiovaskularne bolesnike, astmatičari i nervno labilne osobe. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolje i smanjenje radnih sposobnosti. Kao i uvek kada govorimo o bioprognozi, akcenat stavljamo na učesnike u saobraćaju kojima se preporučuje povećana koncentracija. Danas, prema najavama meteorologa, oblačno vrijeme sa kišom, u planinskim predelima sa snegom. Vetar će biti slab i umeren, jugozapadni i zapadni, u planinskim predelima povremeno jak, najviše dnevno od 9 do 14 stepeni. I tokom sutrašnjeg dana bez bitnih promjena. Sutra su također moguće meteoropatske reakcije, promenljivo raspoloženje, bolove mišićima i glavobolja. Preporučuje se i adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama. Već u četvrtak nas očekuje pretežno sunčano vreme, tokom noći na oblačenje sa kišom. Poslednji radni dan takođe bez bitnih promjena. Oblačno i kišovito na planinama sa snegom uveče i noću za hlađenje. Od subote se predviđa hladnije vreme sa padavinama u vidu snega, kome će se osim mališana po svemu sudeći obradovati i malo stariji.